Bivšu zadrugarku je zabrinulo to što je Veličkovićeva otkrila o svom zdravstvenom stanju. Borislav Terzić Terza ostavio je trudnu Milicu Veličković i upustio se u vezu sa Sofijom Janaćijević. Međutim, nije je samo tim postupkom povredio, već je nastavio da je nervira iznošenjem prljavog veša iz njihovog odnosa. Zadrugari su bili šokirani kada je izjavio da je Milica učestvovala u trojkama i da je namjerno prekinula jednu trudnoću. Veličkovićeva je izjavila da to nije istina. Milica ne može da veruje šta njen bivši verenik izjavljuje u realitiju da bi pokušao da opravda svoje postupke sa Sofijom. Sve ove situacije negativno utiču na trudnu Milicu. Zbog stresa je osetila da njeno srce ubrzano kuca, pa je potražila stručnu pomoć. Doktori su joj odmah uveli terapiju, da ne bi rizikovala da dođe do povišenog pritiska i prevremenog porođaja. Milica je aktivna na društvenim mrežama, a tokom lajva sa Bojanom Pavlović otkrila je šta su joj doktori poručili. "Kako si, comara?" pitala je Bojana. "Odlično, pijem terapiju i savršeno mi je u životu," rekla je Milica. "Nemoj zezati, izgledaš malo bledo, majke mi," začudila se Bojana. "Šalim se, dobila sam terapiju," rekla je Milica. "Nešto za stres, šta?" zanimalo je Pavlovićevu. "Ujutru pijem jedan antidepresiv, uveče pola bromazepana po potrebi. Mnogo se iznerviram i krene srce da mi lupa od stresa, da ne dođe do rizika da dobijem preklampsiju. To je neki povećani pritisak kod trudnica koji ti izaziva prevremeni porođaj. Tako su mi dali. To mi je ginekolog uputio kod psihijatra, a psihijatar mi je u dogovoru sa ginekologom dao to da pijem," rekla je Veličkovićeva. "A to uopšte nije sprdnja," rekla je Bojana. "Bolje to da pijem nego da dobijem pritisak. To je baš zeznuto ako dobiješ, a obično se dobija od 6. meseca pa nadalje," rekla je Milica.